Priliku da odgovaraju na pitanja publike i voditeljke Dušice Jakovljević sinoć u emisiji Narod pita imali su bivši učesnici zadruge druge Miljana Kulić i Marko Janišević i Anjuš u emisiju je stigao Lazar Čoli Zola Miljanin Dečko i oni su nastavili svađu Ti si posesivna, rekao je Zola. Ti si glup, rekla je Miljana. Nema potrebe da mi praviš problem ako sam ja dobar sa nekim od muškaraca. Ti se sprdaš sa mnom, ja ostavljam društvo da bi došao ovde. Jesi došao ti mene ovde da napadaš? Ti nemaš stav. Ti si sada u mojoj glavi isti kao Rozović. Što me lažeš? Rekla je Miljana.